Primanja najstarijih u Srbiji za dva meseca biće uvećena za oko 9% i prosečna penzija sa 30.974 skočit će na 33.761 dinar, dok će kućni budžet najbrojnije kategorije penzionera koja ima više od 250.000 korisnika i prima mesečno 20.000 biti uvećen za 1.800 dinara. Kako bi na račune seniora stiglo vanredno povećanje penzija, neophodno izmeniti zakon o penzijskom i invalidskom osiguranju. U Ministarstvu rada uveliko rade na promenama određenih odredaba kako bi novi parafi dočekali na stolu novu vladu, a nova stiglo na račune najstarijih do novembra. Profesor Ekonomskog fakulteta u Beogradu dr. Milojko Arsić naglašava da je indeksacija penzije u skladu sa švajcarskom formulom definisana zakonom o PIO, pa se ona može promeniti samo izmenom ovog propisa, pišu Novosti. Poboljšanje položaja penzionera bez ovih izmena moguće samo odobravanjem jednokratne pomoći. Najbolje da se u postojećim okolnostima penzije povećavaju prema švajcarskoj formuli, a da se potom sledeće godine, ukoliko bude novca, odobri pomoć najstarijima. Sada, kada se suočavamo sa ubrzavanjem inflacije, usporavanjem rasta privrede, velikim rizicima od pogoršanja međunarodne situacije, ne bi trebalo menjati švajcarsku formulu, smatra profesor. Već od nove godine prosečni čekovi će biti dodatno povećani za 3.443 dinara, dok će ovi drugi za samo nekoliko meseci imati 24.023 dinara. To je povećanje od 10,2%, čime će se zaokružiti, kako navodi Ministarstvo finansija, do sada najveće povećanje penzije, da je njegov cilj zaštita životnog standarda penzionera.